Sindikat policije Srbije obratio se Ustavnom sudu da bi se utvrdila zakonitost uredbe vlade o uslovima za ostvarivanje prava na posebnu penziju zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova na teritoriji Kosova. U sindikatu tvrde da su sporne stavke uredbe to što posebna penzija ne može da se nasledi, a dok je primaju bivši policajci, uslovljeni su da ne napuštaju teritoriju Kosova. 25-godišnji Aleksandar Simonović iz Kosovske Kamenice školovao se 8 godina za posao u MUP-u. Radi tek godinu i po dana, a dobio je rešenje za takozvanu posebnu penziju. Da, stigla je. Nisam još potpisao, ali je stigla. U Sindikatu policije Srbije kažu da su Ministarstvo i Vlada Srbije promenom sistematizacije radnih mesta ukinuli radna mesta policajaca na Kosovu i donela protivustavnu i protivzakonitu uredbu o prinudnom penzionisanju oko 1000 policijskih službenika. Kolege koji su radili na Kosovu i Metohiji koji su dobili rešenja, a njima je prestala isplata i plata, uplata u PIO, iako rešenja nisu pravosnažna. U sindikatu tvrde da sporna uredba nije u skladu sa zakonima o penzionisanju i državnim službenicima, jer je reč o posebnoj penziji, odnosno nadoknadi, koju niko ne može da nasledi, a za vreme primanja obavezni su da ostanu na teritoriji Kosova. Radovan Antić posle 22 godine službe traži od države objašnjenje. Pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova severno od Ibra je omogućeno da se integrišu u kosovske institucije, a nama nije to omogućeno. Advokat sindikata savjetuje policajcima da podnesu žalbena rešenja. Prvi korak sindikat srpske policije je već preuzeo. To je podnošenje predloga Ustavnom sudu za ocenu zakonitosti uredbe. Inače, uredba vlade o uslovima za ostvarivanje prava na posebnu penziju zaposlenih u MUP-u na teritoriji Kosova objavljena je u službenom glasniku 26. decembra 2013. godine. Sonja Urošević, Prva televizija.